Problemi sa niskom otkupnom cenom maline, mnogobrojni neuspeli razgovori sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede, neispunjena obećanja, nepoštovanje poljoprivrednih proizvođača obeležili su prethodne 2 godine. U pripremne radove i novu sezonu proizvođači ulaze sa istom dozom neizvesnosti i nezadovoljstva kao i prošle godine. Cijela Srbija nije zadovoljna, već 2 godine je vrlo teška situacija. Znači, prošla godina što je bila mala cena plus vrlo loši vremenski uslovi kada je došlo do buđe, truloži i sve to u redu. Međutim, mi govorimo o ceni neke prve klase. Ta prva klasa je obezvređena. Mi imamo probleme u proizvodnji, imamo probleme da obnovimo proizvodnju. Mnogi ljudi odustaju, smanjuju svoje površine. Mi se borimo da malinarstvo u Srbiji ponovo podignemo na noge. Negde smo shvatili da posle nekih dešavanja koje su nas pratile zadnje 2 godine moramo to da dovedemo negde na mnogo veći nivo, zato što smo negde smatrali da mi smo onako srcem idemo i borimo se za našu golu egzistenciju, ali s obzirom kakva je situacija nas pratila i u pregovorima i u obećanjima i u svemu što smo preživjeli u zadnje 2 godine, to smo htjeli da podignemo na neki mnogo veći nivo. Izabrali smo stručni tim ljudi koji će nas u bilo kakvoj priči dalje voditi. Okupljeni u Savezu imaju dugogodišnje proizvođačko iskustvo u poljoprivredi, ali smatraju da je sada situacija posebno teška. Svojevremeno se pričalo da je malina crveno zlato, da će doneti dosta prihoda pojedinim opštinama, što je i trebalo, i u suštini jeste. Malina jeste strateški proizvod i jedan od prvih izvoznih proizvoda u Srbiji. Međutim, totalno se u poslednje vreme zapostavila malina, malinarstvo, poljoprivredna proizvodnja. U suštini došli smo u situaciju da je pogrdno u Srbiji biti seljak. U 2019. godinu opština Prijepolje ušla je sa samo 10% obrađenih malinjaka. Kakvo je stanje u opštini Priboj? Malinarci se rade, ali u manjim količinama, očekuju novu cijenu, najvjerojatnije što jeste, u početkom aprila će, ako ne bude se znala stvarno normalna cijena, bar za 160 dinara, mi izlazimo početkom aprila opet na ulicu, pa nek bude sa nama šta god bude bilo. Predstavnici svih udruženja uključenih u Savez poljoprivrednih udruženja Zapadne Srbije doneli su jednoglasnu odluku da podrže sve građanske proteste širom Srbije, koji imaju za cilj da se bore protiv nepravde i slobode govora. Predstavnici skoro svih udruženja bili su i na prvom protestu 1 od 5 miliona, koji je u sredu 6. marta održan u Prijepolju.